Mladić Aleksa Rakić iz Aleksinca, motociklista koji je povrijeđen u saobraćajnoj nesreći u Nišu, preminuo je od posljedica povreda. Podsjetimo, 6. jula oko 6 časova i 45 minuta, povrijeđen je 28-godišnji motociklista Yamahe koji se sudario sa automobilom Škoda Fabia na bulevaru 12. februar u Nišu, prenijele su Južne vesti. Mladić je preminuo u četvrtak uveče.